Rešavanje zahteva samostalnog sindikata zaposlenih u predškolskoj ustanovi Milica Nožica preuzet će radna grupa u kojoj će biti predstavnici upravnog odbora predškolske ustanove, predstavnici zaposlenih u ustanovi i gradske uprave, rekao je gradonačelnik Zoran Jakovljević na konferenciji za novinare. Predloženo je, dakle, upravnom odboru ustanove da se formira radna grupa sa predstavnicima svih zainteresovanih strana koja će definisati neke naredne korake u cilju rešavanja ovih zahteva. Dakle, do donošenja odluke o budžetu grada za 2009. godinu da se iznađu mogućnosti i predlože se uslovi za primjenu opšte kolektivnog ugovora, potpisivanje i primjenu kolektivnog ugovora kod poslodavca. Radna grupa će razmotriti zahtev za povećanje broja radnika koji se finansiraju iz budžeta jedinice lokalne samouprave. Prilike je to nekih 23 radnika koja za sada nisu na budžetu grada. Također će biti utvrđen predlog novog načina formiranja ekonomske cene boravka dece u vrtićima. Od ta četiri zahteva koje je podneo sindikat predškolske ustanove, u ovom trenutku gradska uprava može da izađe u susret da pomogne realizaciji dela jednog tog zahteva, dakle za nabavku didaktičkog materijala i opreme. Sredstva su već obezbeđena u budžetu grada, ali moram da napomenem da predškolska ustanova to do sada nije potrošila, dakle nije realizovala. Postoji određena pozicija u budžetu koja je predviđena, a predškolska ustanova nije realizovala tu poziciju. Treba da podsjetimo da grad Valjevo učestvuje u prosječnoj ceni boravka deteta sa 80% cene, uključujući i sredstva za plate, naknade i druga primanja, socijalne doprinose, otpremnine i pomoći zaposlenima, kao i ostale tekuće rashode, stručno usavršavanje zaposlenih, izgradnju i kapitalno održavanje objekata i opremanje dečjih vrtića. U 2009. godini planirana su investiciona ulaganja u ustanovu u visini od 30 miliona dinara. Prioriteti su zamena stolarije u vrtiću Kolibri u Novom naselju, postavljanje laminata u svim vrtićima, 7 u gradu i 2 u selu, što je oko 3000 kvadratnih metara, sređivanje elektroinstalacije u objektima, rekonstrukcija vešeraja i centralne kuhinje, remont kuhinskih uređaja i nabavku novih uređaja oko 5 miliona dinara, zamena krovne konstrukcije u vrtiću Pčelica, zamena dotrajale opreme, nabavka didaktičkog materijala, planirano je da se za nabavku opreme izdvoji oko 1,5 miliona dinara. Najveći problem je praktično nedostatak smeštenih kapaciteta u predškolskoj ustanovi. Mi smo planirali da u narednoj godini započnemo aktivnosti u dva pravca. Postojao je plan da se nadzida obdanište Zvončić u centru grada, međutim mi smo ustanovili da praktično ne postoji projekat za nadziđivanje Zvončića, već je to na nivou nekakvih idejnih projekata ili crteža, tako bih nazvao, tako da ćemo vrlo brzo krenuti u proceduru projektovanja sprata. A provereno je, dakle, u mesnoj zajednici grada postoji predviđena planirana lokacija za dečju ustanovu na osnovu regulacijnog plana i ona se nalazi u neposrednoj blizini druge osnovne škole. I u tom smeru ćemo oko izgradnje novog obdaništa i povećanja kapaciteta krenuti vrlo uskoro. Projektovanje novog obdaništa i nadogradnja Zvončića. Prema rečima Jakovljevića, obezbeđena su sredstva za zamenu stolarije u vrtiću Pčelica, u toku je i nabavka stolova, stolica i krevetića u vrednosti od 1.570.000 dinara. Plate zaposlenih u predškolskoj ustanovi u novembru biće povećane i na taj način izjednačene sa platama u osnovnom obrazovanju.